Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno druženje u emisiji Aktuelno u Doboju. Vakcinacija protiv humanog papiloma virusa počela je u higijenskoj epidemiološkoj službi Dobojskog doma zdravlja. Dnevno imunizacija protiv HPV virusa planirana za 10 do 15 djece uzrasta od 11 do navršenih 15 godina, za koje ova vakcinacija besplatna. Za Aleksandru Prlić, koja je i sama ljekar, nije bilo dileme. Na prvu dozu vakcine protiv HPV virusa dovela je svog 11-godišnjeg sina. Ima i kćerku koja ima 15 godina. Sad ovo dijete od 11 godina ulazi po sistemu da može odmah da se vakciniše, a ovo drugo dijete, znači daću sve od sebe da vakcinišem bez obzira na način i spremna sam čak i da platim vakcinu. Mislim da je ovo ulog u njihovu budućnost, sigurnu budućnost. Ako su sigurni da karcinom grlića materice i drugi karcinomi koji izaziva humani papiloma virus neće biti prijetnja njima, ja želim da im pružim tu sigurnu budućnost. To je moj osnovni motiv zašto sam se odlučila da vakcinišem svoju djecu. Najbolje govorimo iz nekih osobnih primjera. Naprimjer, od mog brata djevojčica, evo sa nestrpljenjem čekam da primi vakcinu jer spada u starosnu kategoriju. Nažalost, danas neće primiti zato što je na ekskurziji, ali evo čim se vrati sa ekskurzije, ona će da primi. Pravo na besplatnu vakcinu imaju djeca od 11 do navršenih 15 godina. U higijenskoj epidemiološkoj službi Dobojskog doma zdravlja očekuju da će dnevno vakcinisati od 10 do 15 djece. Pošto se ne radi o obaveznoj nego o preporučenoj vakcini, potrebno je da roditelj potpiše zahtjev i da dođe u pratnji sa djetetom. Vakcinisat ćemo kontinuirano, onako kako nam stižu vakcine iz Instituta za javno zdravstvo. Mi imamo spiskove
roditelji će se javljati na broj telefona higijensko-epidemiološke službe, a svi oni koji hoće da se vakcinišu, imaju više od 15 godina, to će raditi u Institutu za javno zdravstvo. Za one starije, vakcinacija će koštati 210 konvertibilnih maraka. Stručnjaci poručuju da je vakcina bezbjedna i efikasna. Što se tiče očekivanih neželjenih reakcija nakon primjene vakcine, to su uobičajene reakcije bola, crvenila, otoka na mjestu aplikacije vakcine ili pojava od nekih opštih simptoma kao što su temperatura, malaksalost, koje otprilike prolaze za 2 do 3 dana. HPV virus je jedan od najčešćih infekcija koje se prenose polnim putem, a većina ljudi u svom životu dobija ovu infekciju. Kod osoba čiji se organizam ne uspije izboriti sa infekcijom dolazi do karcinoma. HPV virus je najčešći uzročnik karcinoma grlića materice. Karcinom grlića materice je oboljenje gdje postoji prevencija i obavlja se na dva načina. To je redovan ginekološki pregled i papa nalaz i HPV vakcinacija. Što se tiče papa nalaze, to je jedna bezbolna, pouzdana metoda, screening, koja se po preporuci Svjetske zdravstvene organizacije radi jednom u 3 godine kod žena koje su starije od 20 godina i žena mlađe od 65 godina i kod žena koje su mlađe od 20 godina ako je prošlo više od 3 godine od prvog seksualnog odnosa ili jednom godišnje ako žena ima povećan faktor rizika za nastanak ovog oboljenja ili ako postoji neki abnormalni papa nalaz. Imunizacija protiv HPV virusa vrši se u 2 doze. Drugu dozu pacijenti će primiti godinu dana od prve vakcine. U svijetu je ova vakcinacija uvedena 2006. godine. Podaci pokazuju da je u zemljama u kojima je zaživjela ova vakcinacija smanjila stepen oboljenja od karcinoma. U maloj sali Slobomir univerziteta u organizaciji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvoren je 24. Dobojski likovni salon. Svoja djela izložilo je 16 umjetnika iz Doboja. Akademski vajar Drago Handanović je zajedno sa Branislavom Vištom osnovao Dobojski likovni salon. Njegova djela izložena su i na ovom 24. po redu likovnom salonu. Predstavio je svoja 2 djela. To su ona koja su bila izložena kolegijum artistiku. Tako ove godine sam bio jako angažovan u muzeju, a sad će uglavnom biti ta izložba stalna, ona traje. I to mi je drago i zbog građana i zbog nas koji ovdje živimo u Doboju. Veteran salona je i Pavle Rističević. Nije propustio ni ovaj Dobojski likovni salon. Drago mu je što se pojavljuje sve veći broj mladih umjetnika. Svaki salon imao je svoju specifičnost, pa tako ju ima i ovogodišnji. Najviše izdvaja baš to što je tu šareno. Šareno u tom smislu ne mislim da je loše to, već da ljudi ne kopiraju, već onako istražuju, traže svoj pravac i onaj, baš me to ovako ono ima. Znam kolonija gdje su barem 3-4 umjetnika isto radi, pa to bude onaj prilično onaj ružno, ovo je dosta dobro i onaj samo i ovo će biti podstrek umjetnicima da idu dalje i da istražuju i mi stariji malo smo tu, onaj, ne sa toliko ambicija, ali onaj, ovi mladi treba da idu. Po tradiciji na Dobojskom likovnom salonu učestvuje i akademska slikarka Bojana Stojaković, koja uskoro priprema i samostalnu izložbu. Ovo joj je bilo 20. po redu učešće na Dobojskom likovnom salonu. Moja najveća preokupacija su uvijek bili portreti i figure, zatim sam se bavila pejzažima, sad nekako objedinjujem ta dva motiva, jer mi je potrebno da ispričam tu priču koja kombinuje ono što sam zaista vidjela, nešto što sam izmaštala, neke anegdote sa putovanja, sa susreta sa zanimljivim ljudima. Tako da je jedna od slika večeras inspirisana fotografijom koja je nastala na Tenerifima prije nekoliko godina, gdje sam upoznala jednu vrlo zanimljivu umjetnicu i stavila je u jedan svijet koji sam nazvala Zemlja čuda. Mlađoj plejadi dobojskih umjetnika pripada Anja Rakić. Ponosna je što izlaže sa renomiranim likovnim stvaraocima. Ove godine se predstavljam sa malo novim, drugačijim stilom. Do sada nisam baš toliko radila ulje na platnu. Evo, ove godine se predstavljam sa 2 slike ulje na platnu. Jedno je abstraktna
priroda, pejzaž, a drugo su motivi Venecije. Ja sam studirala u Veneciji, 5 godina sam živjela tamo, tako da eto, kroz moje slike se vrlo često prožimaju motivi Venecije i Italije. Miša Damjanović je ovogodišnji selektor izložbe, ali i učesnik salona. Pokrivam čitav jedan period od onog iskonskog vizantijskog stvaralaštva do apstraktnog slikarstva, znači čitav jedan period stvaralaštva. Što se tiče stilova, imamo se od akvarela, skulpture, mozaika u jednom naglašan kroz kolaž, tako da preko akvarela i nekog jednog apstraktnog ekspresionizma, znači pokrili smo skoro sve gotovo pravce u slikarstvu. A kao učesnik mi je naravno veliko zadovoljstvo biti dio jedne ekipe, jednog tima. 24. po redu Dobojski likovni salon okupio je 16 umjetnika sa područja Doboja. Izloženo je ukupno 30 djela. Salon se svake godine održava u proljećnim mjesecima, martu ili aprilu. Nastavak je jedne višedecenijske tradicije. Koja traje više od 5 decenija, naime još od 70. godina prošlog vijeka kad je osnovana umjetnička galerija u Doboju. Mi, uprko svim poteškoćama za koje znate i sa kojima ste upoznati, nastavljamo da radimo evo, u ovom gostujućem prostoru koji je sasvim adekvatan za ovakvu vrstu izložbe i šta reći. Srećni smo, zadovoljni smo što je galerija prepuna, što imamo ovoliki broj radova, što su se umjetnici zaista rado odazvali. Svako od njih je odvojio zaista ono što je trenutno najbolje u njihovom opusu i mogu reći i to da se ne ponavljamo, da su to uglavnom novi radovi koji nikada nisu viđeni. Pa evo, od doajena Drage Handanovića pa do mladih umjetnika, našeg selektora likovnog umjetnika Miše Damjanović, Anje Rakić, do izvanredne slikarke Bojane Stojaković i tako dalje, da sada ne nabrajam sve njih. Mislim da možemo biti ponosni na ovo što smo ove godine uradili. Pored nabrojanih svoja djela na 24. Dobojskom likovnom salonu izložili su i Mirjana Mladenović, Sandra Mlađanović, Leila Petrović, Marija Marić, Dragana Jović, Tihomir Jović, Goran Bijelić, Jelena Ružojčić, Jovana Milošević, Danijela Dujković i Mirna Jovanović. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Stigli smo do kraja. Do sljedećeg viđenja. Svako dobro.